الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. صدق الله العظيم. Neka je sva hvala i zahvala uzvišenom Allahu Đalešanuhu, gospodaru svih svjetova, i neka je salavat i selam na njegovog posljednjeg poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu i na sve njegove ashabe, drugove i na sve one koji ga slijede do dana sudnjega. Uzvišeni Allah Đalešanuhu, draga braćo i cijenjene sestre, u prijevodu citiranog ajeta sa početka hutbe je kazao: a onaj ko glavu okrene od mene, njemu težak i tegoban život slijedi. Na drugom mjestu je uzvišeni Allah za sam Kur'an kazao: fihi zikrukum, da je Kur'an, odnosno da je u Kur'anu i da je sa Kur'anom naš spomen, da je sa Kur'anom i u Kur'anu naša slava i naš uspjeh. A na trećem mjestu uzvišeni Allah Đalešanuhu je također u kontekstu vrijednosti Kur'ana za čovjeka općenito, a za muslimana posebno, kazao: lima juhjikum, da je Kur'an nešto u čemu je vaš život, Kur'an je nešto u čemu je vaša snaga, opstojnost. Kur'an je nešto što vas oživljava, kaže uzvišeni Allah Đalešanu. Islam je vjera dva svijeta, dunjalučkog i ahiretskog. Zato muslimani svoga stvoritelja Allaha uzvišenog mole za dobro i ovog, ali i budućeg svijeta. Da bi zadobili muslimani dobro ovog i budućeg svijeta, oni moraju poštovati Allahov program, slijediti Allahovu vjeru i poštovati pravila koja je uzvišeni Allah Đalešanuhu preko svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem objavio. Kao muslimani i kao oni koji želimo dobro ovog i dobro budućeg svijeta u kojeg vjerujemo, mi moramo poštovati Allahova pravila. A Allahova pravila su sadržana u njegovoj knjizi, u Kur'anu i u sunnetu njegovog posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Onog momenta kada musliman ne poštuje pravila Kur'ana i sunneta, može očekivati neuspjeh na budućem svijetu, ali i kaznu na ovome svijetu. A svakako onaj koji ne očekuje ništa od budućeg svijeta, takav nije ni musliman. Mi se ne možemo sa tim ljudima porediti da kažemo kako Allah daje napredak i dobro onima koji ne vjeruju. Oni su baška kategorija i zna se u islamu kako je Allah njih okarakterizirao i šta je za njih obećao. A kazao je Allah uzvišeni: a onaj koji želi samo dunjaluk, koji vjeruje samo u ovaj svijet, a ne vjeruje u onaj svijet, daćemo mi njemu nešto od tog dunjaluka, iako nikad neće biti zadovoljan. I takvi opet nisu zadovoljni, jer koliko god im se dadne, njima je malo. I kada treba da napustiti ovaj svijet, voljeli bi da ga ne napuste, jer nisu vjerovali u budući svijet. Ali Allah kaže: oni koji žele samo dunjaluk i koji vjeruju samo u ovaj svijet, Allah će im dati to. Ali oni koji hoće i ovaj i onaj svijet, i spas i na ovom i na budućem svijetu, ako to hoće, moraju se pridržavati Kur'ana i sunneta. I mnogo je kuranskih ukaza, a hadijskih, poslanikovi alejhi selam hadisa, koji govore, braćo i sestre, o tome šta muslimane čeka, kao ove koji vjeruju u ovaj budući svijet, šta ih čeka ako ostave Kur'an i sunnet. Jedan upečatljiv hadis je o tome
šta nas čeka i šta možemo očekivati onda kada na individualnom, personalnom i kolektivnom nivou zapostavimo kuranska i sunnetska načela. Kada ja kao Alija i ti kao Hasan i Mustafa ostaviš Kur'an i sunnet i kada mi kao društvo zapostavimo slijedjenje Kur'ana i sunneta. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi imam Ibn Mađe, a ovaj hadis je Hasan Sahih. Jedne prilike Muhammed alejhi selam obratio se svojim drugovima i sa ovim hadisom ćemo završiti današnju hutbu, da samo slikovito vidimo šta nam poslanik alejhi salatu ve selam obećava, šta nam slijedi kada ostavimo islam, odnosno kada zanemarimo slijedjenje Kur'ana i sunneta. O skupino muhađira, kaže Muhammed alejhisselam svojim drugovima, sjedio sa njima na sjelu, kada budete iskušani sa petoro, a ja Allaha uzvišenog molim da vi to ne dočekate. Pa dalje kaže Muhammed alejhisselam, kada god se u jednom narodu počne javno činiti nemoral, razvrat, blud, zinaluk i sve ono što se smatra nemoralom, javno, kaže Muhammed alejhisselam, javno, hatta ju'linu, javno se čini, bez ustezanja, bez ustručavanja, niko se nikoga ne stidi, kazna takvom narodu će biti da će ih zadesiti epidemije i teške bolesti, subhanallah, koje nisu zadešavale njihove pretke. Ljudi, njihovi očevi i djedovi i pradjedovi nisu znali za te bolesti da postoje. I te bolesti i te epidemije su dolazile kao posljedica javnog nemorala, javnog razvrata, javnog bluda, javnog zinaluka. Drugo, kada se u jednom narodu pojavi varanje i zakidanje na vagi, u trgovini, gdje god dođeš, samo svako svakoga gleda da zakine, kazna takvom narodu će biti da će ih zadesiti nerodne godine. Neće rađat zemlja i kazna će im biti da će ih potrefiti tegoban život i nasilni vladari će im doći. Subhanallah. Treće, kada god se u jednom narodu prestane davati zekijat, a mi dobro znamo da svake godine kod nas u Bosni javne kampanje se pokrenu. Nije to s ciljem da se ne daje zekijat islamskoj zajednici, nego je s ciljem da se omalovaži ta institucija zekijata. Javno ljudi govore, davanje zekijat, ma šta je to? A kaže Muhammed alejselatu vesselam, kada u jednom narodu se prestane davati zekijat, kazna će im biti da neće imati plodne kiše. Biće kiše, ali kiše koja oguli zemlju i kiše od koje nastaju poplave. I dalje kaže, da nije hajvana, Allah tim ljudima, takvom narodu, ne bi ni dao kiše nikakve. Da nije životinja. Zbog njih opet Allah spusti milost svoju. Koliki je grijeh odbiti davati zekijat? Četvrto, kada god se u jednom narodu bude nemarno prema obavezama spram Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, svejedno mu, ha čuo ezan, ha ne čuo, ha ga zvao neko u džamiju, ha ga ne zvao, ha ga neko opominjao za učinjeni grijeh, ha ne opominjao, njemu svejedno, kada se to javno bude dešavalo, kada masa ljudi u jednom društvu bude nemarna sprem Allahovih i poslanikovih, alejhi selam, naredbi i zabrana, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kazna im je da će im Allah poslati neprijatelja sa strane. A taj neprijatelj sa strane će im uzimati i ono malo što im je ostalo u njihovim rukama. Subhanallah. I peto, kada god se u jednom narodu pojave vođe, općenito vođe, koji ne mare za sud prema Kur'anu i sunnetu, možemo kazati i svjetovne i vjerske vođe, već kaže probjeraju od Kur'ana i od sunneta šta im odgovara, šta im štima, uzmu, a kad im ne odgovara Kur'an i sunnet, onda to kažu, ma dobro, to je za neko drugo vrijeme, to je za neka složenija i drugačija vremena,
kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kazna će im biti da će Allah dati da se međusobno svađaju i prepiru, da međusobno ratuju i spletkare i na međusobne svađe troše svoju snagu i energiju. Draga braćo i cijenjene sestre, mnogo je poruka iz ovog hadisa, ali evo dvije koje se očito nameću. Prvo je koliko je opasno da jedan grijeh bude javan u jednom društvu. Jer poslanik alejhiselatu vesselam je kazao hata ju'linu, dok se nemoral ne proširi javno u društvu. Opasno je i tajno griješiti, ali javni grijeh, javno griješenje, a pogotovo pozivanje na grijeh, na nemoral, na sve ono što je suprotno Kur'anu i sunnetu je stvar koja najbrže privlači Allahovu dželešanuhu kaznu. I druga stvar koja se nameće iz ovog hadisa je sljedeće. Naše ekonomsko, političko, naše socijalno i društveno, naše obrazovno stanje koje mi evo kao narod Bošnjaci u Bosni i Hercegovini gledamo i svjedočimo, ono je posljedica našeg moralnog, unutarnjeg stanja. Ono, braćo i sestre, nije posljedica nekoga, nekog čovjeka koji sa nama vlada. On je samo došao, ako ne valja, da izvrši ono što mu je Allah naredio. Jer je preko njega došla kazna nama. Naše ekonomsko, političko, socijalno, društveno, obrazovno i svako drugo stanje koje mi svjedočimo je posljedica mog i tvog unutarnjeg stanja. Našeg duhovnog, vjerskog hala kojeg u sebi nosimo. Onakvi kakvi smo mi kao pojedinci unutra, tako nam je napolju, tako nam je vani. Jer čovjek ne može biti sređen u svojoj kući, a da je nesređen napolju. A šta to znači? Da ja i ti ne možemo mijenjati stvari u društvu sad naveliko, ali od nas stvari počinju. Jer ja i ti smo ona mala halka u lancu muslimanske zajednice. Ako je jedna halka zdrava, pa druga zdrava, pa treća zdrava, lanac je jak, ali ako je jedna halka korozna, ona će korozirati i stotine drugih do sebe. Zato se okrenimo sebi, svojim porodicama, svojoj djeci. Kada mi koji slušamo svakog petka hudbu i predavanje i pratimo mnoštvo drugih vjerskih govora, budemo od sebe krenuli i iskreno sebe popravljali. Mi smo već popravili dobar dio općine Novog Grada, samo mi ovdje koji slušamo ovu hudbu. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da nas učvrsti na pravome putu, nas i našu djecu, da se mi njih ne zastidimo i da se oni nas ne zastide. Amin. Ja rabbel alamin.